Pošto Šabačko tužilaštvo i dalje ćuti na najnoviju malverzaciju gradske vlasti oko 72 stana, za koje ne postoji nikakva validna evidencija, narodni poslanik Srpske napredne stranke, dr. Boban Birmančević, danas je predao krivičnu prijavu Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Da je u ovom slučaju reč o nezakonitim radnjama, dokazao izveštaj Državne revizorske institucije u pregledu završnog računa budžeta i pravilnosti poslovanja grada za 2015. godinu. Ko je taj ko je dodelio te stanove, po kom osnovu i ko je odgovoran da budžet grada Šapca svih ovih godina nije punjen sa nadoknadom vezanim za 72 stana. Tužilaštvo u Šapcu nije reagovalo, a očekujem da upravo Viši sud, odnosno Više javno tužilaštvo u Novom Sadu, odreaguje u skladu sa zakonom. Ponovo, kao i u prethodnom slučaju, očekujemo samo istinu i očekujemo reakciju državnih ustanova. Šabački naprednjaci ponovo traže da se oglasi šabačko pravosuđe za nenamensko trošenje budžetskih para teško 5 miliona evra. Narodni poslanik je poručio da je ovaj predmet od suštinskog značaja za građane i da nadležne institucije moraju dati konačan epilog. Vreme, nažalost, ističe i to u krivičnom postupku u kojem su sve činjenice potkrepljene izveštajem Državne revizorske institucije i sudskih veštaka, rekao je dr. Birmančević. Kada ćemo dobiti odgovor na prigovor na oslobađajuću presudu gradonačelniku Nebojši Zelenoviću? 5 miliona evra, koliko je teška pronevera za koju se tereti od strane osnovnog javnog tužilaštva Nebojša Zelenović, a za koju je osnovni sud smatrao da nema dovoljno dokaza, je dovoljno veliki razlog da građani Šapca i građani Srbije očekuju odgovor. Šta je sa žalbom koje je osnovno javno tužilaštvo uputilo Višem sudu u Šapcu? Očekujemo odgovor u najkraćem mogućem roku. U redovima naprednjaka se čulo da u Šapcu vlada sve veće nezadovoljstvo. Odgovornost lokalnih čelnika prema građanima skoro da više ne postoji, a ponašanje prema državi je uniženo. Oni su podsetili javnost na nedavnu posetu peći ovdašnjih lidera koji su sedeli pod zastavom nepriznate države Kosova i kovali, kako su istakli, planove sa albanskim predstavnicima. Umjesto da su kosovske šefove pitali šta je sa 20.000 Srba proteranih iz peći, gradonačelnik Zelenović i svita su bez imalo savesti sklapali dogovore isključivo za sopstvene interese, kazali su u Šabačkoj Srpskoj naprednoj stranci.